Poštovani gledaoci, dobra večer. U Vjesniku pogledajte. Ekskluzivno za Fejs Jasinku Selimović o rezoluciji o Bosni i Hercegovini. Iako je prošlo 100 dana od izbora, vlast i dalje nije formirana. Održana komemorativna sjednica i sahrana preminulog akademika Ljubomira Berberovića. U jučerašnjem Vjesniku ste mogli vidjeti najzanimljivije dijelove rasprave u Evropskom parlamentu o rezoluciji o Bosni i Hercegovini. Ovo je bio izuzetno važan, ali i posljednji izvještaj Kristijana Danprede o stanju u Bosni i Hercegovini u ovom sazivu Evropskog parlamenta. Standardno, bilo je dosta kritika i malo pohvala. Raspravljano je o svem, ali je najzanimljivija bila inicijativa za kreiranjem Daytona 2. Ipak, najvažnije je da je u usvojenom tekstu rezolucije Evropa želi jedinstvenu, cjelovitu i funkcionalnu Bosnu i Hercegovinu. Ekskluzivno za Vjesnik Jasinko Selimović, švedski bosanac i zastupnik u Evropskom parlamentu, kratko komentariše usvojenu rezoluciju. Sinoć smo se pitali, je li do nas ili do njih Evropljana? Jasenko kaže da je samo do nas. Najvažniji zaključak ove rezolucije je da je Evropska unija očekuje jednu jedinstvenu, celovitu i efikasnu Bosnu i Hercegovinu. Dakle, važno je da su te priče o federalizaciji propale i da toga nema više. Idemo dalje. Ali, u tom nekom zahtjevu da se vidi jedna efikasna država, ima zahtjev za puno reformi koje mi očekujemo da Bosna i Hercegovina napravi. Recimo, očekujemo poboljšanje države prava. Da se to neko sudstvo depolitizuje, da se ubrza, da se efikasuje, da se napravi brže reforme, da policija radi efikasnije i bolje i tako dalje. Očekujemo veću i bolju upravu državom, očekujemo veću slobodu medija i da se sve te neophodne reforme naprave tako ubrzo da se dokaže da Bosna može da bude jedna efikasna država. Dakle, ima u Evropskoj uniji jedna spremnost da se napravi korak prema Bosni i Hercegovini. Ima jedna spremnost da se Bosna i Hercegovina približi Evropskoj uniji. Ako se sve te reforme naprave, ako se vlade oforme i ako se sve to završi. Ako se te stvari dole naprave, bit će sa Evropske unije nekog približavanja prema nama.